Prema odredbama statuta Crvenog krsta Srbije u toku je redovni izborni postupak za naredni period do 2026. godine. Izborna skupština održana je i u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta u Šidu, a poverenje za predsjednika skupštine ponovo je dobila Dušanka Pestilek. Doneli smo odluke, one koje su bile u predlozima za današnju skupštinu, a to je izbor skupštine koja ima 25 članova, naravno sa nekim izmenama, jedan broj članstva uvek ostane stari broj članova. Uz te stare članove, neki članovi su nas napustili, došli su novi, što ja s jedne strane žalim što su stari otišli, a sa druge strane vidim da ćemo imati jako dobru saradnju i nekih novina će biti, došlo nam je puno mladih ljudi u skupštinu. Zatim donete su odluke o imenovanju svih važnih komisija koje su važne za rad skupštine. Doneta je odluka o broju članova upravnog odbora koji je za sada 7 članova i sve ono što je bilo predviđeno statutom i što je bilo predviđeno dnevnim redom, mi smo to danas sve uradili. Članovi skupštine usvojili su i plan akcije za naredni period rada od 4 godine, a koji je podneo sekretar Dalibor Farbaš. Pored članova skupštine kojih je 25, bili su i gosti. Gosti su bili iz pokrajinske organizacije Crvenog krsta Vojvodine, bili su gosti iz predstavnici lokalne samouprave i naravno gosti još koji su došli, tako da se ovim prilikom njima zahvaljujem i oni su dali svoj doprinos onako koliko su njihove bile želje. Mogu da kažem da su ovaj period će biti, da ja sam dao izveštaj, odnosno dao sam određeni plan akcije koji je za ovu godinu, za ove 4 godine naredne predviđen. Nadam se da će plan akcije biti kako treba, odnosno da će se odraditi većina stvari koje treba. Crveni krst u Šidu je u toku proteklog višegodišnjeg perioda imao izuzetne aktivnosti, rekla je tom prilikom Anđela Papić, stručni saradnik iz Crvenog krsta Vojvodine. Tokom posljednjih 30 godina Crveni krst u Šidu je nailazio na različite izazove, pa je tako počelo sa izbjeglim ljudima iz bivših republika Jugoslavije, pa preko migrantske krize, poplava, pa evo sad i COVID-a, gde su volonteri Crvenog krsta dali nemerljiv doprinos humanitarnom radu i zadovoljavanju potreba onih kojima je ta pomoć bila najneophodnija. Današnjoj redovnoj izbornoj skupštini opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave.